Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović potpisala je sa turskom kompanijom Tašjapi komercijalni ugovor za rekonstrukciju državnog puta Novi Pazar-Tutin, koji je vredan 24 miliona evra. Ugovor su u prisustvu potpredsjednika vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasima Ljajića i ambasadora Turske u Srbiji Tanjoa Bilgića potpisali predsjednik turske kompanije Emrullah Turanil i vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Putevi Srbije Zoran Drobnjak. Ministarka Mihajlović je podsjetila na to da je ovom događaju prethodilo potpisivanje sporazuma o saradnji u infrastrukturnim projektima između dve vlade, memoranduma o razumevanju između ministarstva i kompanija Tašjapi iz maja ove godine i okvirnog sporazuma između vlada Srbije i kompanije Tašjapi. Nekoliko dokumenata je prethodilo današnjem činu potpisivanja ovog komercijalnog ugovora za 22,5 km puta, vrednosti 24 miliona evra, 20% će biti iz budžeta Republike Srbije, 80% iz kredita po fiksnoj kamatnoj stopi, kako smo između ostalog i potpisali ne tako davno, možda ima 20-ak dana, okvirni sporazum upravo sa kompanijom Tašjapi za dve konekcije vezano za Beograd-Sarajevo i za rekonstrukciju ovog puta. Dakle, 2009. godine je potpisan sporazum između vlade Republike Srbije i vlade Republike Turske. 2018. godine, kada je predsjednik Vučić bio u Istanbulu u poseti turskom predsjedniku, potpisan je također memorandum između ministarstva i kompanije Tašjapi. I pre 20-ak dana je potpisan okvirni sporazum između vlade Republike Srbije i kompanije Tašjapi na ova tri važna projekta. Danas, evo, počinjemo realizaciju praktično prvog projekta, a to je dakle rekonstrukcija puta Novi Pazar-Tutin. Namerno sam zamolila i vlasnika Tašjapije da vam se obrati, jer ja mislim da izvođač treba da kaže i ono što i da da, naravno, javnosti Srbije i obećanje da će sve biti urađeno po ugovoru i kvalitetu, onako kako je i po cenama, onako kako je to i dogovoreno. Zato volim da građani Srbije čuju, naravno, izvođače. Od investitora Puteva Srbije se očekuje da pruži svu neophodnu pomoć u tom smislu, zato što ovaj komercijalni ugovor podrazumeva i izradu idejnog projekta, zatim plan detaljne regulacije kao i projekat za izvođenje radova. Za to je potrebno maksimum 10 meseci, takav je dogovor u komercijalnom ugovoru, a samo izvođenje 24 meseca. Kako je naglasila ministarka, rekonstrukcija puta Novi Pazar-Tutin od izuzetnog je značaja za više od 150.000 građana koji žive u tom delu Srbije. Prioritet je prevashodno bezbednost puteva, ali i povezivanje koje će omogućiti brži protok robe i ljudi, ukazala je Mihajlović i izrazila uverenje da će izvođač radova učiniti sve da građani dobiju kvalitetan i dobar put. Ambasador Bilgić je napomenuo da dve zemlje imaju dobre bilateralne odnose i da je ovo prvi od infrastrukturnih projekata čija izgradnja kreće, očekujući da uskoro počne i realizacija projekta izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo.